Uvaženi gledalci, dobroveče. Ovo je Dnevnik Srpske radio televizije. Slijede najvažnije vesti dana. Zatvorena su biračka mjesta u Andrijevici gdje su se održali lokalni izbori. Sekretar opštinske izborne komisije Dražen Cimbaljević ocijenio je da je bilo manjih nepravilnosti, ali da one ne mogu uticati na rezultate izbora. Iz izvještaja Evropske komisije se vidi da je Crna Gora za 5 godina ostala bez četvrtine policajaca, od čega je više od 600 njih otišlo za 1 godinu. O ovoj temi za Srpsku radio televiziju govori Ivan Pekić, predsjednik Internacionalne policijske organizacije. U Mojkovcu su jutra dan žalosti povodom stradalih članova porodice Vujičić u saobraćajnoj nesreći. Građani Pljevalja u strahu od migranata koji pljačkaju i spaljuju kuće na području te opštine, saopštio je sagovornik naše televizije Duško Mirković. Izbori se održali i u Beogradu i još 14 gradova, 51 opštini i 23 gradske opštine. Zatvorena su biračka mjesta u Andrijevici. Građani su glasali jutros od 7 sati kada su biračka mjesta otvorena. Na izborima u tom gradu učestvuje 7 izbornih lista. Biračko pravo ima 3827 građana, a glasalo se na 23 biračka mjesta. Lokalni izbori su raspisani nakon što je vlada uvela prinudnu upravu. Sekretar opštinske izborne komisije Dražen Cimbaljević ocijenio je da je bilo manjih nepravilnosti, ali da one ne mogu uticati na rezultate izbora. Sa druge strane, iz pokreta Evropa Sad izrazili su zabrinutost i ogorčenost zbog, kako tvrde, nepravilnosti koje su se dogodile u okviru opštinske izborne komisije. Pokret Evropa Sad izražava zabrinutost i ogorčenost zbog ozbiljnih nepravilnosti koje su se dogodile u okviru opštinske izborne komisije Andrijevica. Kako tvrde iz te partije, predsjednik opštinske izborne komisije Andrijevica, Veselin Vulević, koji je na ovu funkciju predložen od Demokratske partije socijalista, juče je grubo prekršio zakon, falsifikujući i zloupotrebljavajući svoj položaj. Kako navode, on je svoje lično mišljenje predstavio kao zvaničnu odluku opštinske izborne komisije, koja je kolektivni organ i odlučuje glasovima većine. Postupajući po hitnom prigovoru pokreta Evropa Sad, Državna izborna komisija je prigovor usvojila, potvrđujući navode PESA o nezakonitom postupanju predsjednika opštinske izborne komisije. U vezi sa navedenim, PES će podnijeti krivičnu prijavu protiv predsjednika opštinske izborne komisije zbog sumnje u zloupotrebu službenog položaja. Portparol Demokratske partije socijalista Miloš Nikolić reagovao je nakon što su iz pokreta Evropa Sad kazali da DPS priprema izbornu krađu i poručio da je optuživati Demokratsku partiju socijalista nakon mirne tranzicije vlasti, da pokušava iz pozicije opozicije da pokrade izbore u Andrijevici, sramno, nemoralno i nečasno. Naučite da gubite dostojanstveno, tek ste počeli, a u borbi za cenzus želimo vam svaku sreću, poručuje Nikolić. Podsjećamo, u izbornoj trci u tom gradu učestvuju koalicija Socijalistička narodna partija, Demokrate odvažno, odlučno, odgovorno, Andrijevica se pita, Ujedinjena Crna Gora za našu Andrijevicu i Pokret Evropa Sad, Nova šansa za Andrijevicu. Na izborima učestvuje i koalicija za budućnost Andrijevice, koju čine Nova srpska demokratija, Demokratska narodna partija, Prava i slobodna Crna Gora. U izbornoj trci su i dvije grupe građana, Za budućnost naše djece i Vasojević pokret Ujedinjenja Vesko Raketić, kao i lista Andrijevica može bolje Demokratske partije socijalista. Odlukom predsjednika opštine Mojkovac, 3. jun će biti proglašen za dan žalosti povodom stradalih članova porodice Vujičić u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila 1. juna, saopšteno je iz te opštine. Zastave na zgradi opštine, preduzećima i ustanovama čiji je osnivač biće spuštene na pola koplja. 17-godišnja LV iz Mojkovca podlegla je povredama za dobijenim udesu koji se juče dogodio na putu između Kolašina i Mateševa. U istoj saobraćajnoj nesreći juče je poginuo njen otac, 59-godišnji DV. Godišnje iz crnogorske policije u penziju ode više stotina policajaca,
dok je prijem novih ograničen na oko 100. Procjene su da crnogorskoj policiji urgentno nedostaje oko 400, a dugoročno još najmanje 1000 policijskih službenika. Iz izvještaja Evropske komisije se vidi da je Crna Gora za 5 godina ostala bez četvrtine policajaca, od čega je više od 600 njih otišlo za 1 godinu. Detalji u narednom prilogu. Zakon o unutrašnjim poslovima predviđa da je popunjavanje policije moguće samo onima koji su završili 2-godišnju policijsku akademiju, a nju godišnje završi oko 100 akademaca. Iz izvještaja Evropske komisije se vidi da je Crna Gora za 5 godina ostala bez četvrtine policajaca, tako da sada u upravi policije radi oko 3.900 policijskih službenika, dok je sistematizovano 5.377 radnih mjesta. Predsjednik Internacionalne policijske organizacije Ivan Pekić rješenje vidi u izmjenama i dopunama zakonske regulative i reformama. Bez reforme cjelokupnog obrazovanja, posebno iz sektora bezbjednosti i oblasti bezbjednosti, nećemo imati ni napretka, već ćemo doći u jednu situaciju da ćemo ostati bez određenog broja policijskih službenika koji će moći na jedan zadovoljavajući način da održavaju red i mir u našoj državi. Smatram da određene izmjene i dopune, posebno regulative na samoj policijskoj akademiji, su vrlo važne, jer na taj način šaljemo jednu poruku da ubrzanim načinom moramo doći do stvaranja budućih kadrova, posebno sa aspekta zvanja policajca, jer na taj način definitivno šaljemo poruku da želimo tim budućim reformama da podignemo nivo bezbjednosti u Crnoj Gori na maksimalan mogući nivo. Direktan povod za odlazak velikog broja policajaca u penziju bile su izmjene zakona usvojene juna 2021. godine, kojim su propisani povoljni uslovi za penzionisanje, a pod obrazloženjem da je uslijed bezbjednosnih izazova potrebno hitno podmlađivanje kadra i njihovo uvođenje u posao u narednih nekoliko godina. Decembra 2022. godine ponovo je mijenjan zakon, pa je starosna granica za penzionisanje smanjena sa 53 na 50 godina. Osim kadrovskih, postoje i drugi problemi poput dotrajale policijske opreme. Veliki problem je i nabavka policijskih vozila, a i policijske plate nisu primamljive za naše građane. Vlada treba poboljšati materijalni status policajaca, smatra Pekić. I ja sam zagovornik apsolutno toga. Mislim da i vlada treba da nađe financijska sredstva, prvo i senzibiliteta za sam poziv policijskog službenika, jer smatram da i ta financijska sredstva koja se izdvajaju iz budžeta nisu dovoljna kako bi policijski službenici mogli na jedan profesionalan način da obavljaju svoj posao. Zvanična evropska statistika sugeriše da je udio policajaca u Crnoj Gori prilično visok u odnosu na prosjek Evropske unije, 639 u odnosu na evropskih 335,3 na 100.000 građana. Međutim, za razliku od većine zemalja Evropske unije, Crna Gora u policajce ubraja i graničara, njih 1540, ali i službenike bez policijskog čina. A grupa građana Pljevalja najavila je javno okupljanje i blokadu saobraćajnice magistralnog puta Pljevlja-Metaljka u trajanju od sat vremena u subotu 8. juna kao vid upozorenja državnim organima i institucijama, a nakon eskalacije dešavanja sa migrantima na području te opštine. Kako je u izjavi za Srpsku televiziju kazao jedan od oštećenih građana Duško Mirković, pljačkanja i spaljivanja kuća na području pljevaljskih sela postale su svakodnevnica za koje niko nije odgovarao, niti su počinioci otkriveni. Nakon seoskih objekata i kuća, incidenti su počeli i u gradu. Kako navodi naš sagovornik, građani su u strahu i uznemireni. Posebno su ugroženi građani i njihova imovina koji žive na području mjesnih zajednica Boljanići, Poblaće, Bukovice te pograničnih sela koja gravitiraju prema granici Bosne i Hercegovine i Republici Srpskoj, a posebno selo Metaljka. Mirković kaže da se mještani sa ovim problemom bore godinama. Pa protest organizujemo iz razloga što je 10 godina područje Pljevaljske opštine, posebno rubna naselja seoskog područja prema granici sa Bosnom i Hercegovinom, mjesta zajednica Poblaće, Boljanići, Bukovica, krstare migranti danonoćno u grupama od 5, 10, 15 do 50 čak. Za to vrijeme, evo skoro decenija, toliko su počinili zla ovom području, seoskim domaćinstvima posebno. Na stotine kuća su provalili, krvoločno opljačkali pomoćnih objekata,
čak su neke kuće zapalile, jedno 4-5 kuća su zapalile, neke se nalaze na samoj granici Bosne i Hercegovine u selu Metaljka. Zemlja se zavukla u narod, ne može više ovaj teror da podnese, jednostavno nikad se ne zna kad će da dođu danju, noću. Kada su u pitanje reakcije nadležnih organa, napominje. Pa bilo je na pozve, ako prave neku štetu, dođe policija, oni izvrše uviđaje tu i sve se na tome završava. Evo 10 godina, meni su 11 puta kuću provalili, opljačkali, odnijeli. Nije to ona sretkorečiva priča kao migranti hoće jednostavno da se sklone ako su neke nevremenske prilike, to nije tačno. Znači provaljuju kuću mahom iz razloga da nađu neke potrebštine, da dođu do materijalnih stvari, garderobe, obuće, odjeće, potrebština, uzmaju bodeže, noževe, sve što je potrebno za putovanje. Meni su zadnji put provalili kuću to prije na mjesec dana. Prije nekoliko dana su, kako navodi Mirković, upadali u butike i prodavnice u gradu u namjeri da otmu pazare od radnika i ulazili su u kuće i stanove građana u namjeri da iste opljačkaju. Tvrdi da su migranti od kada koriste rutu prema granici sa Bosnom i Hercegovinom provalili i opljačkali više od 100 kuća i pomoćnih objekata. Ne haju ni za policiju, ni ništa. Vidimo da je privodila policija, navodno varadnica neka odustala od neke tužbe, pustili, ko zna, taj će vam on dalje da nastavi da kreće se, možda će u neku kuću da provali, da napadne nekoga. Ne znamo da li su to, koja je kategorija ti ljudi, da li su naoružani, da li su teroristi, da li su kriminalci, ko zna koji profili. Da. Sve se uključilo u tu rutu kao migranti, idu, jednostavno, život će dati samo da ostvare svoj cilj, zacrtani da prođu granicu i da se domognu Evropske unije. Nekamo koja je sljedeća kuća i tako to danonoćno. Ne možemo ništa, jednostavno riješili smo da dignemo glas protiv toga, da se odupremo to zlu, da upozorimo državu, nadležne organe, da vidimo da li je to izvodljivo da se zaustavi ta dešavanja, jer ovo je postalo nepodnošljivo. Svaka crvena linija je pređena. Kako zaključuje, protest organizuju kao vid opomene državi i nadležnim organima da vide, kako navodi, ima li im spasa ili će stanje da bude još gore sa novim prilivom migranata. Energetska tranzicija je povećala interesovanje medija za energetiku, a veliki izazovi predstoje sa izgradnjom novih energetskih objekata koji nailaze na otpor lokalne zajednice i civilnog društva, zbog čega je važno proaktivno djelovati i učiniti da ekologija i energetika ne budu suprotstavljene strane. To je ocjena sa posljednjeg panela Izazovi komunikacija u energetici koji je organizovala Elektroprivreda Crne Gore. PR Elektroprivrede Crne Gore Tomaš Damjanović istakao je da je energetska tranzicija i promjena globalnog i društveno-političkog konteksta u našoj zemlji učinila da posljednjih godinu dvije poraste interesovanje medija za teme koje se odnose ne samo na ovu crnogorsku kompaniju, nego i na ono što se djelimično ili u potpunosti odnosi na energetiku. Nekako kad smo radili neku analizu medija s kojima sarađujemo, mogli da ih skeniramo na taj način što smo prepoznali stručne medije, odnosno medije koji se bave striktno energetikom, bilo da su regionalni, bilo da su iz naše zemlje. Prepoznali smo ove, da kažem, velike medije, jedan od njih je i onaj u kome radi kolega Goran, koji se trude da pokrivaju sve društveno relevantne teme. I postoje naravno i oni mediji koji možda imaju aspiracije da pokriju sve društvene teme, ali naprosto nemaju resurse, bilo financijske, bilo ljudske, da isprate taj ritam. Savjetnica za medije u Ministarstvu energetike i rudarstva Jelena Raspopović objasnila je da energetska tranzicija neće biti vezana samo za energetiku, a kompletna zelena tranzicija podrazumijeva da će kompletno društvo morati da se uključi. Moramo da shvatimo da smo svi u tome, od lokalne zajednice do ekoloških aktivista do civilnog društva generalno. Izazovi, ja barem to tako posmatram, će biti kad krenemo da gradimo ozbiljne nove energetske objekte. To će biti pravi izazov. Ovo sada što komuniciramo jeste neka komunikacija u kontinuitetu. Onog momenta kad mi uđemo u izgradnju novog energetskog objekta,
a svi znamo da izgradnja takvih objekata traje od 5 do 7 pa i više godina, e to je jedan pravi izazov jer vi u kontinuitetu 5 do 7 godina morate da izvještavate stalno. PR Crnogorske berze električne energije Belen Dragana Radulović kazala je da je svima u energetskom sektoru zajedničko što je energetika tema koja nije pitka građanima, koja obiluje sa mnoštvom stručnih termina i skraćenicama. Evo, ukoliko želite da doprete do javnosti, imate jedan veliki izazov pred sobom, a to je kako prevesti sad taj jezik energetike i doprijeti do ciljne grupe. To je svakako ono što nam je zajedničko, a što je olakšica berzi električne energije komunikacije bila, jeste što mislim da su kolege iz elektroprivrede, iz ministarstva nekako krenuli u tu komunikaciju iz minusa, jer nekako građani su uvijek imaju negativno, unaprijed negativno izgrađeno mišljenje kada je riječ o tim kompanijama. Sa panela je poručeno da energetski objekti nailaze na otpor lokalne zajednice i civilnog društva zbog zaštite životne sredine, ali da lokalne zajednice moraju da shvate da su novi energetski objekti potrebni, te da energija i ekologija moraju da se nađu na sredini. Ministarstvo pravde Crne Gore usvojilo je predlog državnih tužilaca Jovan Vukotića i Maje Janković, po kojem su državni organi u obavezi da odgovore na njihove zahtjeve u roku od 8 dana. Ti predlozi dostavljeni su tokom trajanja javne rasprave o predlogu zakona o izmjenama i dopunama zakona o državnom tužiloštvu koji je organizovalo Ministarstvo pravde. Slijedi i ostale vijesti iz Crne Gore. Predsjednik Demokratske narodne partije i jedan od lidera Koalicije za budućnost Crne Gore Milan Knežević kazao je da je prvi dio rekonstrukcije vlade bio najavljen za april, a da se nakon toga odjednom pojavio Ibar. Podsjetio je i na turbulencije između pokreta Evropa Sad i Demokratske Crne Gore. U međuvremenu desila nam se po treći put rezolucija o Srebrenici. I sad imamo krizu da je svako skoro i zaboravio na Ibar, već se raspravlja je li trebalo izglasavati rezoluciju po treći put, koja je korist Crne Gore od toga da li je došlo do pomirenja u regionu. Imamo situaciju da je predsjedništvo DNP-a odmah nakon izglasavanja rezolucije i glasanja Crne Gore za rezoluciju o Srebrenici suspendovala podršku Spajićevoj vladi, a preduslov za podršku je da se najkasnije do kraja juna izglasa rezolucija o genocidu u Jasenovcu, kazao je Knežević za televiziju Prva, a prenosi Borba. Dodaje da ukoliko se ona izglasa, otvorit će pregovore sa Milojkom Spajićem. Crna Gora se, dodaje Knežević, polako vraća sebi i ne postoji ni jedan razlog da se ove inicijative ne razmotre, naročito jer su to bile platforme Koalicije za budućnost Crne Gore. Crnogorske sudije bit će po pravilu ocjenjivane jednom u 5 godina, a uz opravdane razloge moći će da ne ostvaruju čak 40% rezultata kvantiteta rada po osnovu utvrđenih mjerila, u najmanje 30 predmeta godišnje da prekorače rokove za izradu odluka i u 5 slučajeva ne uzimaju predmeti, ne zakazuju ročište ili pretrese, a da se to posmatra da stručno i savjesno rade, saopštila je Akcija za socijalnu pravdu. Navode da su to neke od predloženih izmjena zakona o sudskom savjetu i sudijama kao dijela pravosudnih zakona iz seta takozvanih Ibar zakona, koje je vlada uputila parlamentu na usvajanje kako bi, dodaje ASP, Crna Gora do kraja mjeseca dobila zeleno svjetlo za privremena mjerila i time ostvarila novi korak u integracionom procesu. Prema predloženom, rad sudija se sada ocjenjuje svakih 5 godina po planu za ocjenjivanje, kojeg će utvrđivati sudski savjet, a izuzetno na 3 godine ako je sudija prvi put biran ili se prijavio na oglas za napredovanje, kao i nakon godinu ako je dobio ocjenu nezadovoljava, piše Akcija za socijalnu pravdu. Tunel Sozina je od početka godine opslužio skoro 1,26 miliona vozila. Prema podacima sa sajta Monteputa koji gazduje Sozinom, u prošloj godini kroz tunel je prošlo 3,52 miliona vozila, u 2022. godini 3,7 miliona, a 2021. njih 2,61 milion. Tunel Sozina otvoren je u julu 2005. godine. Njegova izgradnja koštala je oko 74 miliona eura, od čega je 50 miliona obezbijedila Crna Gora, dok je 24 miliona obezbijeđeno kreditom Evropske investicione banke. Tunel Sozina dugačak je 4,19 hiljada metara i povezuje Primorsku regiju sa centralnim dijelom Crne Gore.
U Srbiji su u 20 časova zatvorena biračka mjesta za lokalne izbore. Izbori su održani u Beogradu i u još 14 gradova, 51 opštini i 23 gradske opštine. Pravo glasa u Beogradu imalo je 1.602.000 birača, a za 110 odbornika Skupštine glavnog grada nadmetalo se 14 lista. I u drugim gradovima nadmetao se dvocifreni broj izbornih lista. Za regularnost izbora bilo je akreditovano više od 1.900 domaćih i stranih posmatrača i mogli su da prate rad biračkih odbora. Mislim da smo na vrhuncu krize koja se zove Bosna i Hercegovina, izjavio je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, ističući da je sa rezolucijom o Srebrenici i nizom drugih stvari koje se dešavaju došlo do predloga o mirnom razdruživanju. Dodik je napomenuo da je sa rezolucijom o Srebrenici i nizom drugih stvari koje su se desile i dešavaju se došlo do predloga o mirnom razdruživanju. Političko Sarajevo ide ka tome da se nametne centralizacija unitarne Bosne i Hercegovine. Krše sve moguće elemente Ustava Bosne i Hercegovine. Jedino smisleno je napraviti neki prijedlog. Naš prijedlog je trajno razdruživanje. Prijedlog zvanično šaljemo Sarajevu i daćemo im neko vrijeme da se izjasne, rekao je Dodik. Da je najbolje da imamo interes i oni i mi. Naš interes jeste da ne budemo u Bosni i Hercegovini i poslije ovoga apsolutno mislim da to treba glasno i jasno reći da Republika Srpska je jedino šansu za svoj opstanak u budućnosti vidi u tome da se ne bude u Bosni. Predsjednik Republike Srpske rekao je da zasjedanje Ustavnog suda pokazuje svu propast Bosne i Hercegovine, ukazujući da ta institucija više nije pravno, već političko tijelo. Prema njegovim riječima, Republika Srpska je svoj stav u Ustavnom sudu davno rekla i tako će se i ponašati. Ustavni sud, koji opet nema sudija Srba unutra, prije nekoliko dana je poništio zakon o nepokretnosti, tvrdeći da je imovina pripada Bosni i Hercegovini, što opet vraćaju tu znači, temu, jer su ušutili se 2-3 mjeseca dok nisu proguralo u priču o rezoluciji na način kako su mislili da će progurati. I sada, šta sada radimo? Dakle, osnovno pitanje, idemo sa tim prijedlogom. Unutra Republike Srpske ćemo vratiti zakone, ponovo ćemo i donijeti. Taj Ustavni sud nema više kompetencija koje treba, nije legitiman. Dodik je najavio da će se danas u Beogradu sastati sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i da će razgovarati o Svesrpskom saboru koji će biti održan 8. juna. Dodik je naglasio da na dan sabora dolazi iz Rusije, kao i da će skup okupiti sve segmente srpskog društva. Sedam ljudi je izvučeno iz ruševina nakon što se srušila trospratna zgrada u Istanbulskom okrugu, saopštavaju tamošnje vlasti. Prema prvim informacijama, još dvije osobe su zarobljene, dok se spasilački napori nastavljaju. Ostale vijesti svijeta slijede u nastavku. Sukob Izraela i Hamasa ušao je u 240. dan. Izraelska vojska saopštila je da je u protekla 24 časa pogodila više od 30 položaja Hamasa širom pojasa Gaze. Američka centralna komanda saopštila je da je na jugu Crvenog mora uništila dron proiranske grupe Huti iz Jemena. Američke snage također uočile su još dva drona koja su pala u Crveno more, dodaje se u saopštenju. Nekoliko sati kasnije američka vojska oborila je i dvije balističke rakete u Crvenom moru. Dvije bespilotne letjelice s eksplozivom lansirane iz Libana pogodile su otvorene površine u blizini Kacrina na Golanskoj visoravni, saopštile su IDF. Dron je izazvao požar koji je brzo ugašen, nema povrijeđenih, navodi IDF. Izraelski predsjednik Isaac Herzog zahvalio je američkom predsjedniku Josephu Bidenu na govoru u petak, u kojem je iznio izraelski predlog za prekid vatre, ali i na stalnim naporima da oslobodi sve taoce koje drži Hamas u Gazi. Herzog je također naveo da je premijeru Benjaminu Netanjahu rekao da će mu dati punu podršku za dogovor o oslobađanju talaca. Rat u Ukrajini ušao je u 830. dan. Ruske trupe granatiraju Herson, izvijestio je šef OVA Roman Maročko.
U Hersonu su eksplozije. Ruska vojska napada sa privremeno okupirane lijeve obale. Ne zadržavajte se na otvorenom prostoru, idite na bezbjednija mjesta, poručio je građanima Maročko. U ruskom gradu Belgorodu jutros je odjeknula serija eksplozija nakon što je proglašena vazdušna opasnost. U gradu se čulo više eksplozija različitog intenziteta i zatresla su se stakla na zgradama. Najmanje 6 civila je ranjeno u ukrajinskom granatiranju grada Šebekina u Belgorodskoj oblasti. Pentagon je raspisao tender za kupovinu knjiga zapadnih autora o ruskoj vojnoj strategiji za obuku osoblja američkog vazduhoplovstva. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski izjavio je danas da se do sada 106 zemalja i organizacija usaglasilo da učestvuje na predstojećoj mirovnoj konferenciji o okončanju sukoba u Ukrajini, koja će biti održana u Švajcarskoj. Zelenski je u Singapuru, obraćajući se pred više od 500 učesnika Azijske bezbjednosne konferencije Shangri-La Dialog, šefova država, ministara i drugih zvaničnika iz oko 50 zemalja, rekao da bi mirovna konferencija u Švajcarskoj bila najbolji način da se okonča rat u Ukrajini, prenosi Reuters. Sjeverna Koreja poslala je još oko 600 balona sa smećem u Južnu Koreju i nastavila da ometa GPS signale u toj zemlji peti dan za redom, saopštila je Južnokorejska vojska. Generalštab vojske Južne Koreje saopštio je da je otkrio više od 600 balona koji su lebdjeli preko vojne demarkacione linije koja razdvaja dvije Koreje. Baloni su nosili razno smeće poput opušaka, papira i plastičnih kesa. Sjeverna Koreja je ranije ove sedmice u Južnu Koreju već poslala stotine balona koji su nosili smeće i fekalije. Vlasti Južne Koreje savjetovale su stanovništvo da ne dira predmete i prijavi ih vojnim ili policijskim vlastima. Povodom početka ljetnje turističke sezone, sinoć je u Kotoru održan koncert zagrebačkog rock sastava Prljavo kazalište, a prije njih nastupio je ansambl Toć. Opet je Trg od oružja u Kotoru vrvio od dobre atmosfere, a u koncertu su uživali i posjetioci svih uzrasta. Detaljnije u prilogu koji slijedi. Iako već više od 40 godina nastupaju, članovima benda Prljavo kazalište sinoć nije manjkalo energije. Uz dobro poznate numere Sve je lako kad si mladi, Tu noć kad si se udavala, plesali su stariji, a i mlađi, dok je Kotor još jednom pokazao da je grad rock'n'rolla, dobre pjesme i odlične zabave. Kako je kazao gitarista i pjevač Jasenko Houra, uvijek se vraćaju u gradove za koje ih vežu lijepe uspomene. Ja mi za mina toliko godina nemam šta više pripremati. Mi smo se pripremili globalno za turneju i krenuli prošle godine, zapravo sada je već to od 10. mjeseca kad smo krenuli od prilike od tih većih koncerata Ljubljane i tako dalje. I jedino što je, vi znate što se očekuje, mi smo na toj turneji koja ima nekakav naziv Stare navike, tako da je nemoguće nakon toliko godina kad radite, svako zna zašto je tu došao. Mislim, nema tu nepoznanica i znam ja zašto bi ja došao, idem na druge izvođače, želim čuti one pjesme koje su ga obilježile i vi tu ne možete pobjeći. To je kazalište u vrlo, ja to zovem triki situacije, jer ima dosta hitova i nema prostora za nešto, to je unutar tih dva i po sata. Jedino što paralelno s ovim što radi, nama izlazi stalno skoro svaki 2-3 mjeseca novi singl sa albuma koji će izaći tek negdje pred novu godinu. Posjetioci koji su uživali u dobro poznatim numerama nisu krili svoje oduševljenje. Dolazimo iz Republike Srpske, došli smo malo na odmor i naravno večeras smo šetali po gradu, čuli smo da je Prljavo kazalište, evo došli smo. Sjajno je i sretan vam početak sezone. Prljavo kazalište je jedna od najboljih grupa svih vremena. Ja sam sa čerkom i sa mojim prijateljima i uživamo zaista. Mi smo živimo u Podgorici, ali odavde smo i sjajne. U Kotoru trenutno boravi nešto više od 3500 prijavljenih gosti uz veliki broj izletnika. Uvaženi gledaoci, bilo bi to sve za večeras u našem dnevniku. Hvala što nas gledate i ostanite uz program Srpske radio televizije. Prijatno večer.